Odbornici Skupštine opštine Modriča na 22. redovnoj sednici usvojili su odluku o usvajanju rebalansa budžeta opštine Modriča za 2018. godinu. Ukupno povećanje planiranih budžetskih sredstava po predloženom rebalansu iznosi 1.253.000 maraka, gde se najveće povećanje beleži u naplati prihoda od indirektnih poreza koji su veći za 300.000. Usvojena je i odluka o izvršenju rebalansa budžeta za tekuću godinu. Odbornici su usvojili i odluku o usvajanju budžeta opštine Modriča za 2019. godinu. Planirani budžet iznosi 9.853.000 maraka, što je povećanje od 1,86% u odnosu na planirani budžet za 2018. Poreski prihodi u planiranom budžetu iznose 7.511.000 ili 76,23%, dok neporeski prihodi učestvuju sa 17,78%, odnosno iznose 1.751.600 maraka. Nama je bitno da je danas stvarno to završeno na jedan fin, korektan način. Evo, novi budžet je 9.850.000 konvertibilnih maraka, on je nešto veći nego što je to budžet bio iz prethodne godine. Ovaj stari budžet smo ispunili, prebacili ga i tako dalje. Sretan sam što mogu konstatovati da smo i ovu godinu završili sa, dakle, suficitom u budžetu i, dakle, dobiti, kako ja to znam, na svoj način da kažem. Ali ono što je bitno, evo, u ovom budžetu po prvi put će se pojaviti nekakvih 100.000 maraka koje ćemo mi upravo dati u dijelu zapošljavanja preduzeća. Pored toga, vrlo bitno je da smo htjeli ili se pronašla jedan dio sredstava vezano i za poljoprivredu. Za ovo sve, naravno, sad što ja govorim, sigurno da je dobro nam poslužila otplata određenih kreditnih aranžmana koje smo imali i da jednostavno taj dio sredstava upravo upotrijebimo u ove svrhe. Pred odbornicima se našao i program rada Skupštine opštine Modriča za 2019. godinu, koji je takođe usvojen. Svi klubovi odbornika, ovlašteni predlagači, dostavili svoje prijedloge, Skupštine tu obzirila i ja samo mogu da izrazim zadovoljstvo da je program rada za 2019. godinu prihvaćen od strane odbornika jednoglasno. Ja samo želim još dodati, program rada Skupštine opštine za 2019. godinu ostavlja mogućnost da Skupština razmatra i sva druga pitanja koja nisu uvrštena u program rada za koji pokrenu inicijativu građani, organi, organizacije, kao i pitanja koja budu upućena u vidu odborničkih pitanja, inicijativa i prijedloga. U toku Skupštine izvršena je verifikacija mandata novoj odbornici Biljani Todorović iz Socijalističke partije, koja je u Skupštinu opštine Modriča stupila nakon izbora dosadašnjeg odbornika Riste Marića za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Takođe je usvojeno i rešenje o imenovanju vršioca dužnosti načelnika odeljenja za prijemnu kancelariju i informisanje. Za vršioca dužnosti imenovan je Dario Tatić, diplomirani ekonomista iz Modriče. Mesto načelnika odeljenja ostalo je upražnjeno nakon razrešenja dužnosti Snežane Babić na sopstveni zahtev.